Nišlija Nemanja Tadić osvojio je bronzanu medalju na Evropskom paraolimpijskim igrama mladih u Brnu. On je deonicu od 100 metara slobodnim stilom preplivao za 32 sekunde i 78 stotinki. Evropske paraolimpijske igre mladih za uzrast do 20 godina koje su održane u češkom gradu Brno za niškog plivača Nemanju Tadića bile su najvažnije takmičenje do sada. U jakoj konkurenciji osvojio je bronzanu medalju i postigao lični rekord. Deonicu od 100 metara slobodnim stilom Nemanja je preplivao za 32 sekunde i 78 stotih. Najjače takmičenje do sada, isplivana su najbolja vremena, dao sam sve od sebe i uzeo bronzanu medalju na 100 metara freestyle slobodni stil. Pošto se radilo bodovanje, u mojoj grupi je bilo jedan Čeh, jedan Litvanac, dva Hrvata i Srbin, jedan moj kolega Šćepan Zorić iz Beograda. Predamno mi je veliki rad, pokazao sam da imam potencijala. Krenuli smo pre nepunih godinu dana praktično od nule, sa 43, sada smo na 32, što će reći 11 sekundi smo skinuli do svetskih takmičenja i do tog nekog vrhunca. Ima još mnogo da se radi, tako da ja ću i dalje da dajem sve od sebe. Velikim uspehom zadovoljni su i u klubu Delfin u kojem Nemanja trenira. Stručni tim koji radi sa njim proširen je od danas za sportskog psihijatra koji će pomoći na motivaciji i psihološkoj pripremi za buduća takmičenja. Podstrek za Nemanju da još više trenira za naš zajednički san, a to je nastup na paralimpijskim igrama u Rio de Janeiro 2016. godine. U ovom trenutku nije, ali ima sjajnu osnovu i sve predispozicije i fizičke i mentalne da to bude, da bude tamo. Pojačat ćemo stručni kadar sa još nekim ljudima iz različitih oblasti, ne samo iz sporta. Pored Nemanje, u klubu Delfin postoji bar još desetak takmičara koji će napraviti veliki uspeh kada je reč o paraolimpijskom plivanju. Marko Aleksandrović očekuje da će oni do kraja godine u Niš doneti bar dva puta više medalja nego do sada.